Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Dnevni divan. Danas nam je kao light motiv emisije kazalište. Stoga ostanite uz nas u trenucima koji slijede i pogledajte što smo vam pripremili za danas. Mlada glumica Osječanka Matea Marušić ostvarila je mnogo toga o čemu drugi samo mogu sanjati. Nakon diplome Akademije scenske umjetnosti Sarajevo dobila je angažman u Vinkovačkom gradskom kazalištu Joza Ivakić. Ostvarila je zapažene uloge koje su ju dovele pod povećalo struke i publike, a jedna joj je donijela nagradu Hrvatskog glumišta za najbolju glumicu u kategoriji do 28 godina. Trenutno glumi glavnu ulogu u predstavi Gospođica Julija u režiji Aide Bukvić, čija se premijera očekuje u petak 6. studenog u gradskom kazalištu Joza Ivakić. Predstava Gospođica Julija je plod suradnje Hrvatskog narodnog kazališta iz Osijeka i gradskog kazališta Joza Ivakić iz Vinkovaca i nedavno potpisanog ugovora o koprodukciji u Osijeku, a glavnu mušku ulogu glumi Vladimir Tintor, dugogodišnji član osječkog ansambla. Glumac publici poznat po brojnim serijama i filmovima nedavno je odigrao ulogu barona Trenka u predstavi Trenk ili ti divi baron u režiji Marija Kovača. Bila je to prva osječka premijera u zatvorenom prostoru nakon izbijanja pandemije COVID-19. Ako ja zapobjedim... Onda ću poslušati. Čekajte, donesite mi da nešto popijem. Ne znam što imamo, samo pivo mislim. Ne smete, ja sam priprosta ukusa, više volim pivo nego vino. U redu. Nisam neki ljubitelj piva, ali ako gospođica zapovjeda, onda... Zapovjedam. Pa ja sam mislila da ćete kao pristojan kavalir praviti dame društvo. Imate pravo. Popite mene u zdravlje. Nešto ste mi stidljivi. U zdravlje moje gospodarice. Bravo. A sad? Poljubite mi cipelu. Gledatelji su imali prilike vidjeti probu predstave Gospođica Julija, čija se premijera očekuje. A sa mnom u studiju je Matea Marušić, glumica gradskog kazališta Joza Ivakić Vinkovci. Dobar dan i dobro mi došlo. Dobar dan, hvala. Evo, vidjeli smo intenzivne kadrove ove predstave čija se
premijera očekuje. Jučer smo imali redateljicu u dnevnom divanu, danas imamo tebe, nositeljicu glavne uloge. Kako je došlo do... Znam da si ti inzistirala na tekst. Da, ja sam došla ravnatelju i predložila tekst. Pa zapravo je to prvenstveno riječ o mojoj završnoj diplomskoj predstavi na Sarajevskoj akademiji koju sam radila na kraju četvrte godine kao samostalni rad. I od tad sam se nekako, zapravo je jedan od monologa u komadu bio i moj monolog za prijemni ispit koji sam dobila na Sarajevskoj akademiji, baš od profesora. Tako da me nekako stalno prati taj tekst i zaista sam zaljubljena u njega i bilo je nekako vrijeme da ga predložim i u profesionalnom smislu. Eto, drago mi je što je ravnatelj imao sluha za to i što je zapravo pristao i što smo pokrenuli ovu jako lijepu priču, nadam se. Predstava istražuje razne odnose, odnosno muške, ženske, odnose rodne, staleške. Kako bi ti opisala svoju gospođicu Juliju? Pa, moja gospođica Julija je dakle mlada žena sa svojih 25 godina, grofovska kći, plemenita roda koja eto, kroz tu Ivansku noć u kojoj je puno toga se pokaže da je moguće i dozvoljeno, zapravo koliko je dozvoljeno, koliko nije, to je sve stalno rubno. Zapravo prispituje i pomiče svoje vlastite granice koje možda u djetinjstvu nije imala priliku nekako proživiti i živiti se. Jako je slojevita uloga, jako zahtjevna i eto, pokušali smo se zaista baviti svim slojevima i nadamo se da smo to i uspješno napravili. Redateljica Aida Bukvić jučer je naglasila upravo to, da je ovo izazovna uloga za jednu glumicu s toga što glumica mora biti mlada, no na neki način uloga je takva da je puna životnog iskustva i takve su situacije. Tako. Koliko ti u svoju ulogu uneseš vlastitu intimu i na koji način pripremaš ulogu? Pa to je baš onako sklizak teren što zahtjeva jako puno iskustva, pa su u tom je naravno pridonijelo i vodstvo same redateljice sa kojom je zaista užitak bilo raditi, ali i mojim partnerima Vladimirom i Petrom, pa su mi oni nekako svojim iskustvom punili moje iskustvo i scensko i privatno i na tom sam im zaista jako puno zahvalna. Pa, jako puno naravno unesem svoje intime, mislim da svi nekako glumci će to reći. Sada nekako pokušavam da nekako dokučim, da otključam taj najbitniji ključ samog lika i da nekako ta veza između mene, Mateje i lika nekako kroz proces postaje sve manja i manja, to jest da mu se što više približim. Uvijek, naravno, uvijek podijelimo nešto vrlo intimno i sebe što na sceni, što je zapravo i čar ovoga posla, jer nas uvijek i tekst i partner i sam pisac uvijek zaštite i publika, eto, ne zna što smo podijelili, ali mi jesmo i to nam se nekako smatram uvijek vrati kao neka vrsta ispovijesti možda. Koje su to onda dodirne točke? Na koji način interpretirati gospođicu Juliju? Na koji način opravdati neke njene, kako loše, ali tako i dobre osobine, na neki način se spojiti s likom? Kako si to uspjela, obzirom da te pohvalimo još jedan put, ti si... Dakle, još uvijek nosiš titulu najbolje glumice do 28. Još koji dan. Nikad se ne zna. Do 28 godina, zaista si mlada. Gdje si pronašla cijelu tu? Osim, naravno, što si sama rekla, u starijim glumačkim kolegama koji imaju više iskustva. Ne znam baš točan odgovor na to pitanje, ali pokušam nekako uvijek pristupiti što istinitije. Eto, možda je to neki, nisam naravno rekla ništa sad novo što ne znaju ljudi, ali što istinitije i što nekako filigranski se baviti samom ulogom i samim tekstom i slagati sve te slojeve, sve te biografiju cijelog lika i možda je
u tome ključ, što nekako ne želim prelaziti preko nekih stvari i nastojati da ne bude ništa općenito, nego da me se zaista što više tiče svaka ta crtica iz biografije lika. Koliko je važna, odnosno iznimno je važna, ta energija između glumaca na sceni, odnos s partnerom, povjerenje s partnerom na sceni? Nekako se imali su to prilike i ja vjerujem naši gledatelji vidjeti tu energiju koja se osjeti između tebe i tvog partnera na sceni, glumca Vladimira Tintora. Da, ja mislim da sam ja zaista imala jako veliku sreću i stvarno sam počašena što mi je baš za ovako zahtjevnu ulogu upravo bio kolega Vladimir Tintor, jer s njim je nekako pravo zadovoljstvo stati na sceni i raditi, jer kao prvo što stalno nekako imate osjećaj da ste zaštićeni, da kad god možda i ako nešto ne ide ili sumnjate u sebe, uvijek nekako imate kome da se vratite, a taj netko je zaista pun povjerenja i velikog, naravno, i glumačkog iskustva. Tako da jako puno sam, naravno, naučila od njega i od Petra i evo, za mene kao mladu glumicu to je iznimno bogatstvo. Iznimno bogatstvo. Spomenula si Petra Blašković, ravnateljica drame Osječkog HNK. Ona glumi tu treću osobu. Kristinu, je, da. Kuharicu, da. Ali i partnericu u predstavi lakeja, ili možemo li mi to reći po hrvatski konjušara, da, Žana. Dakle, ona je s njim emotivno povezana, no ti tu onda stupaš u toj Ivanjskoj noći. Da, ja to malo pomutim. Da, da, zato što Julija si u toj noći zapravo kroz tu svoj položaj sam da dosta dopuštenja i možemo tako reći neke bahatosti, drskosti, da je sve dopušteno i pokušava što više nekako testirati njih, naravno i svoj odnos kroz njih, ali i njihov odnos. Upravo to. Dakle, nije to jednostran odnos. Ne, svi oni imaju neke svoje vrline i mane, što se vidi. Dakle, to je taj odnos o kojem smo govorili. Rodni, staleški, između muškarca i žene. Zanimljivo je to vidjeti na sceni kako se razvija ovako. To je suvremeno i svevremeno i može primijeniti se i u današnju situaciju. Da, pa upravo zbog toga, ja mislim, je i veličina Strindbergova što je i dan danas moderan, jer svašta možemo, svakakve odnose i slojeve i dan danas možemo iščitati kroz njega. Ja znam, recimo, baš kada sam radila na akademiji, bilo mi je nekako, neću reći jednostavnije, ali bilo je puno drugačije. Naravno, to je neki akademski pristup samom tekstu i gradnju uloga, ali nisam mogla ni sanjati da te neke slojeve koje sam sada iščitala, mislim i koje su mi naravno pomogli kolege i redateljica, nisam uopće ih nekako prepoznala tada. Tako da to je zapravo veličina tog teksta i upravo zbog toga je on klasik. Vjerujem da će ti biti sad zanimljivo, odnosno da ti je već zanimljivo kroz probe i kroz to sve usporediti, dakle, sebe da. U ono vrijeme kada si radila diplomski i sada kad već imaš, možemo reći, solidno iskustvo na sceni, dobitnica si nagrada, dakle, ipak je tu nekakav rad iza tebe, usporediti sebe onda i sebe sada. Pa to je baš, ne znam, tada je bilo neko drugačije skroz viđenje i, ne znam, poimanje i glume i kazalište. Neću reći da je bilo pogrešno, nego je samo možda bilo puno energije koja kada završiš akademiju shvatiš da nije baš sve tako i puno se više trebaš dati, uložiti u sebe, pa se tek stvari tada krenu otvarati, ne ide baš onog studentskog entuzijazma. Da, to čak neki kolege nazivaju ta neka studentska nadobudnost, kad misliš sve ćeš sad odmah, sve ti možeš, ali ne, kad te malo život postavi na mjesto, onda shvatiš ajde polako. Koliko ti je tekst bio drugačiji obzirom da za ovu predstavu imate i novi prijevod teksta? Tako je, da. Pa drugačiji je. Sada sam, ja sam baš nastojala nekako da tu diplomsku, ja imam ju i snimljenu, ali nisam ju uopće htjela gledat, baš zato da se ne bi ogledala u neka rješenja ili da mi ne bi možda neke replike odzvonile, da ih ne bi
podsvjesno pohranila. Tako da mogu reći, malo mi je jasniji ovaj prijevod sigurno i možda bliži, ali dobro, naravno, u studentskim danima puno toga smo naravno i križali i štrihali, jel, kako bi se što više pojednostavili, ali sada je ovo nešto, pa mogla bi reći, meni puno bliže. Koliko je na to utjecao rad redateljice Ede Bukvić, koja je zaista vrsna redateljica? Da, zaista vrsna. Ja sam, evo, to sam baš i na konferenciji rekla da mi je bilo iznimno zadovoljstvo raditi s njom, jer je nekako jednostavno, toliko nas je zapravo posvećeno vodila i suptilno, nekako nenametljivo, nametljivo, ne znam kako bi to rekla, ali baš ono kako nekako glumac to zamišlja i priželjkuje si. Koliko lika ostane u tebi poslije, nakon što odigraš neku ulogu kroz vrijeme, na koji način izađeš iz uloge, da te tako pojednostavljeno najbliže, pitam? Da. Najbliže pitam. Da, pa to sam baš sada pričala s Vladimirom, kako kada smo stalno u probama i stalno smo u toj nekoj euforiji ili negdje u nekom svom svijetu, nekim svojim promišljanjima, i kada sve to prođe, onda tek shvatim, aha, sad kao pravi život, sad moram ovo, sad odjedno nas sve te obaveze i situacije životne, normalne, snađu. Tako da, meni je to nekako i ljepota i čar ovog posla što imamo priliku prodrijeti u neke živote, u duše drugih likova i graditi ih kao svoje. A onda se vraćamo u svoju svakodnevicu i dobro, onda opet tako i to je. Ali vjerujem da dio lika negdje i ostane, možda neke dobre osobe, nešto što... Pa mislim da ostane, da, više onako u vidu nekog iskustva. To je naš profesor kao znao reći da pa nema vam kao bolje životne škole nego kroz lik naučiti što da, što ne. I onda to samo u životu i kao vrlo jednostavno, ali mislim ima tu puno dubljeg, ali... Pa eto, da, možemo i tako reći. Ovo je koprodukcija, dakle, nedavno je potpisan ugovor između Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku i Gradskog kazališta Joze Ivakić u Vinkovcima. Možemo reći slobodno povijesni ugovor o suradnji. Ugovor je započeo u biti ovom predstavom. Ti si rođena Osječanka, za naše gledatelje koji možda to ne znaju. Vjerujem da će ovo biti jedna posebna dimenzija, obzirom da nakon vinkovačke premijere slijedi i ona osječka. Igraćeš pred osječkom publikom, da, u osječkom HNK. Tako je. To je, ne, čast mi je zaista što smo zapravo kao vinkovačko kazalište ušli u takvu vrstu koprodukcije, što je naravno potpisan ugovor. Za mene to jako puno znači, pošto smo mi u Vinkovcima stvarno jako mal ansambl. I to je i ljepota što svaki put ja imam priliku surađivati sa raznim kolegama i učiti od njih. Međutim, ovo je nešto što jako sam se i priželjkivala i mislim to je ipak Hrvatsko narodno kazalište gdje ću se ja imati priliku predstaviti pred, tako reći, svojom publikom, iako mislim i vinkovačku doživljavam kao svoju, tako da nema tolike velike razlike, ali zahvalna sam na tome. Mislim da cijelom vinkovačkom kazalištu to donosi jako veliki plus. Odigrala si zanimljive uloge u Vinkovačkom gradskom kazalištu. Jedna od posljednjih je ona u Štajgi. Dakle, to je, možemo slobodno reći, kako smo već sto puta ponovili, najvinkovačkija predstava. Tako je, da. Ikad, kako ti je tu bilo iskustvo? Koliko si uspjela doživjeti možda Vinkovce s neke druge strane? Da, koliko sam ih uspjela prisvojiti. To je, za mene to je bilo jako zanimljivo iskustvo. To je zapravo cijelo to stvaranje Štajge. Bio je, tako reći, istraživački proces, jer smo jako puno tu morali istraživati što su Vinkovci bili prije, što su danas, što za nas danas znači cijela ta vinkovačka željeznica koja se može prenijeti na, mislim da svaki grad ima neku svoju vinkovačku željeznicu, tako reći. Meni je to bilo zanimljivo jer nisam naravno iz tog vremena, nisam iz Vinkovaca i bilo mi je zanimljivo istraživati ta vinkovačka ognjišta tada, što je njima značila željeznica i koliko zapravo su tada nekako ljudi
puno više pridodavali značaj nekako obitelji, koliko su se zapravo uvijek vraćali obitelji. Oplemenilo me, mogu reći, to iskustvo, jer smo sami morali i, mislim, morali naravno i željeli predlagati neke stvari i informacije koje smo pronalazili o željeznici. I eto, u svakom slučaju jako zanimljivo. I publika je izvrsno prihvatila predstavu, mnogi su se našli. Da. Mnogi u svojim obiteljima imaju ponekog željezničara. Da. Da, da, da. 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 Dakle, izvrsno. Reci mi, ti voliš igrati klasike? Pa volim, da. Mislim da je to ono za svakog glumca kao neka stvar prestiža igrati klasike, jer je... Čast je, naravno, kad možeš nekako se okušati u tako nečemu, ali mislim da glumac u takvim tekstovima najviše oblikuje svoj stil, svoj neki glumački, možda prepoznatljivi stil, i zbog toga jako ozbiljno i jako veliki respekt imam prema klasicima. I naravno, čestitke, moramo ti i čestitati na novoj nagradi koju si dobila za iznimni talenat. Kako ide točno iznimni komičarski talenat na danima velikog našeg glumca Bobija Marotija za ulogu talijanske stjuardese u predstavi Boeing Boeing. Da, pa to je onako neskromno sada rečeno, uvijek kao nisam očekivala, ovo zaista nisam očekivala, jer smo još ono te dane stalno bili u probama za gospođicu Juliju, baš je ono bilo na večer igranje i sve je bilo nekako tako vrlo brzo, ali eto, ispostavilo se zapravo i plodonosno. Zahvalna sam naravno i cijelom žiriju i Vinkovačkom kazalištu i svojim kolegama na sceni i cijeloj tehnici na ovoj našoj predstavi, jer ona je stvarno, Boeing Boeing je prošao svakakve procese kroz da bi uopće opstao, jer smo imali različitih situacija, otišla nam je kolegica i jedan kolega, pa su drugi uskakali, ali eto, na kraju se održao baš zato što smatram da je kvalitetan i da zaista drži publiku i da je, meni je onako, uvijek sam imala malo zadrške prema komedijama, jer smatram da nekako tu treba puno više treninga, puno više, sve onako dosta zahtjevno. Ne kaže se uzalud da je najteže nasmijati publiku. Tako je, zaista je, i zahtjeva jako, jako, jako veliku koncentraciju. I počašćena sam, eto, što sam u tom smjeru prepoznata od strane struke. Evo, ja ti želim još mnogo nagrada i naravno uspjeh na predstojećoj premijeri gospođice Julije. Hvala ti lijepa što si bila moj današnji gost. U nastavku imamo i tvog glumačkog partnera. Hvala ti još jednom što si došao u Dnevni dio. Hvala vama. Poštovani gledatelji, a mi nastavljamo dalje. Gospođica Julija, da se vratimo na nju, ne pazi baš na sebe i svoju osobu. Sudio bi se čak reći da nije otmjena, ali je prelijepa, veličanstvena, ta ramena i tako dalje. Ajde, Suza, drži se od tolike hvale. Nego hoćeš li me odvesti na ples kad budem gotova? Naravno da hoću. Obećaš? Čuj, obećajem, i kad kažem da hoću, onda hoću. Gospođice Julija, ja sam se požurio natrag potražiti postavu. Evo, samo da znate, u plesu vam nema rada. Zašto nosite livreju na blagdansko večer? Skinite. Ustručavate se predavno. Pa ja ću se okrenuti. S vašim dopuštenjem, gospođice. Zaručnik? Moglo bi se i tako reći, mi to tako nazivamo. Naziva se. Gospođica i sama imala zaručnika. Da, ali mi smo bili zatvoreni zaručeni. Da, i od svega nije bilo ništa. O, prežanti, monsieur Jean, prežanti.
Vous voulez présenter, madame? Et vous voulez parler français? Où êtes-vous venu? En Švicarskoj. Bio sam sommelier u jednom od najvećih hotela u Cernu. Anka. Laskate mi. Ja vama da laskam. Moja prirodna srmeživost mi brani da vjerujem da ste uistinu tako ljubazni prema nekome kao što sam ja. Stoga si dopuštam povjerovati da pretjerujete ili, kako se to kaže, laskate. A gdje ste se vi naučili tako izdržavati? Zato što ste mnogo posjećivali kazalište. Jesam. Mnogo sam mjesta posjetio. Rodom ste iz ovog kraja? Da. Moj otac je bio ratar na imanju ovdašnjeg okružnog tužitelja. Kao dijete viđao sam gospođicu. Premda vi mene niste primjećivali. Ma nemojte mi reći. Da. A osobito se sjećam jedan put kad... Kad? Ne mogu o tome govoriti. Kažite. Meni za ljubav. Zbilja ne mogu sad. Možda neki drugi put. Drugi put? Znači nikad. Je li tako opasno da mi kažete sad? Nije opasno. Nego je nezgodno. A bit će krasna supruga. Da možda i ne krče. Ne krče. Ali govorio smo. A otkud znate da govorio smo? Poštovani gledatelji, nastavljamo s dnevnim divanom. Kao što vidite, tema nam je kazalište i predstava gospođica Julija. Sa mnom u studiju je Vladimir Tintor, prvak drame Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku. Dobar dan i dobro mi došlo. Dobar dan i vama i gledateljicama i gledateljima i bolje vas našao. Evo, nalazimo se dakle pred onim periodom pred premijeru. Vjerujem da ste uzbuđeni. Nećemo onda tu zadirati, nego idemo mi odmah. Dakle, vi ste partner na sceni, Matej Marušić, osjeti se ta, ja vjerujem da su naši gledatelji mogli osjetiti tu kemiju između vas na sceni. Kako je došlo do te same suradnje? Pa, to je došlo zapravo na prijedlog Matejin. Ona je jednostavno predložila taj tekst i nekako je imala tu priliku zapravo izabrati svoje partnere i tu je ta neka, kao da je tu neka božanska ono energija koja je eto došapnula njoj da izabere mene i Petru, i na tome sam je stvarno beskreno zahvalan jer nekako znam ovaj tekst od uvijek i nekako stvarno nisam nikada mislio da ću igrati tu ulogu. Ne znam zbog čega, ne znam to reći, ali jednostavno kao nisam je nešto uzimao u obzir za svoj repertoar, iako je mi je prošla ispod radara. Pa da, nekako je, šta znam, zapravo sam mislio da je možda ne zaslužuje na neki način. I onda je ta njena, na taj njen prijedlog sam apsolutno pristao, zato što poznajem ju već neko vrijeme i bila mi onako ta njena intuicija zapravo i taj neki intuitivni poriv da ona izabere mene kao svog partnera. Apsolutno nisam mogao odbiti bez obzira na sve i čak sam nekako baš i tražio sebi, u sebi odgovor zašto je ona baš vidjela mene u tome i zahvalan sam joj beskreno, zato što je stvarno, smatram ju predivnom glumicom, predivnom osobom, ima tako jednu lijepu scensku energiju, pamet, bistrinu, poetiku u sebi i jednostavno, eto, hvala joj stvarno na tome. Što je izabrala baš mene, evo, počašćen sam stvarno. A sve je krenulo tom koprodukcijom, dakle, Vinkovačko gradsko kazalište, Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku, koprodukcija, kao što smo rekli, potpisivanje onog povijesnog ugovora, i prije je postojala suradnja, no ovaj put je to bilo na papiru. Da, ovo je sad za ozbiljno. Crno na bijelo. Tako je. I to je taj spoj razmjena glumačke energije dva kazališta. Kako se to osjeti ovako na sceni? I pogotovo još kad dođe, ja se ispričavam, redateljica koja je sa neke treće strane.
Da, pa to je baš je neki lijep spoj. Kažem i Petru i mene je Matea izabrala. Meni su Vinkovci kao kazalište poznati sa nekih gostovanja od prije. Za Vinkovce me vežu i neki ljudi ovako iz privatnog života. Imam dosta prijatelja tu, tako da volim ovaj grad. Sudjelujem i na Vinkovačkim jesenima zadnje dvije godine i stvarno iznova me oduševi koliko Vinkovčani stvarno drže do te tradicije kulture i koliko vole kazalište. Dok smo radili nekako ovu predstavu u Vinkovcima, kada su krenule probe, vidio sam puno obožavatelja kazališta, puno publike koji nekako, kao da su i oni naslutili tu neku dobru energiju koja se događa. Da, i onda oni nešto kao su u šetnji spontano, a zapravo nam žele iskazati koliko i oni jedva čekaju ovo. I mislim da je i Vinkovčanima svakako ovo jedna prilika koju jedva čekaju i mislim da će im biti zadovoljstvo. A mogu reći isto tako i nama kao predstavnicima Osječkog kazališta, jer uvijek je to dobro. Nekako kada dugo radite sa istim ljudima, bez obzira koliko su dobri i koliko ih volite, uvijek je dobra neka razmjena nekih novih energija, pogotovo kada je Mateo u pitanju, onda stvarno tu je čast i zadovoljstvo veliko. Što se Aide tiče, za nju znam kao redateljicu, nismo imali prilike surađivati prije, evo do sada, međutim nekako sam uvijek naslučivao da je ona zapravo pravi izbor redatelja za ovaj komad, ta neka njena isto, mogu reći, ženska poetika, intuicija je za ovaj komad više nego potrebna i ona nas je tako lijepo vodila da imao sam neku predužbu prema ovoj, jer to je jedan od naslova koji sa sobom nosi određeni teret u smislu znanja. Ljudi znaju za taj tekst i nekako puno ljudi ima očekivanja. Odgovornost. Da, i kako bi ta predstava trebala izgledati. I nekako ona je uspjela razbiti apsolutno sve to što je možda neka kruta predrasuda i uspjela vrlo spontano i fino tu neku svoju poetiku provući i mislim da se ona jako vidi. Njen rukopis i to. Jučer je spomenula da je podloga svega dobar tekst. Dakle, postojali su i prije prijevodi, naravno, gospođice Julije, no za ovu predstavu dobili ste i novi tekst. Da, dobili smo novi prijevod koji je malo osuvremenjen, ali je opet jako dobro što je prevoditelj jednostavno se držao tog stila, ali naravno u nekom suvremenom ruhu, i tako da je to dobilo neku novu dimenziju svakako. Ima tekst, mislim, iako je star preko 130 godina, ako se ne varam, ima tu neku suvremenost, progovara o tim nekim temama, o tim nekim suptilnim odnosima, što ste vi rekli malo prije kad ste s Matejom pričali, sam slušao, prisluškivo, i o rodnim, i o staleškim, i o muško-ženskim, i baš progovara i o tim brakovima, ljubavima, između trokutima, baš je vrlo, vrlo slojevit, čak onako presuvremen za to vrijeme kada je nastao. Može se prenijeti i u ovo današnje naše vrijeme, dakle odnos, ne znam, šef, zaposlenik, međuljudski odnosi i naravno ona klasična tema, trougao između tri osobe. Na koji način ste vi gradili svoj lik? Pa u ovom tekstu je još posebno zanimljivo to što je obično po tim nekim rodnim pravilima je kao muškarac, je kao gazda, žena. Ovdje je to obrnuto i zapravo taj lik Žana, ja sam se na probama volio zezati da je on zapravo najveća žrtva cijelog komada, zato što je na neki način razapet između svoje zaručnice koju nesumnjivo voli, ali i između svoje gospodarice za koju nikada nije mislio da će uopće biti prilike da mu se ona i obrati više, da, na toj razini više nego neke naredbe i tako. Ali šalim na stranu, nekako lik Žana je zapravo jedan po meni, onako kako je to Aida vodila, pa sam ja to nekako suptilno, što se kaže, ubrao, je jedan ranjeni dječak koji zapravo od, u duše mislim, koji zapravo od svog rođenja je saznao od drugih koje je njegovo mjesto i jednostavno su u njemu stavljeni okviri iz kojih on nikad ne može izaći. I onda u toj nekoj romansi sa svojom gospodaricom možda vidi neku priliku da izađe iz tih okvira u kojim je rođen, ali naravno nekako toliko su čvrstiti okviri i dan danas zapravo. U nekim trenucima čak i izbacuje svoju frustraciju. Apsolutno, da. Obzirom odnosom prema njoj. Mhm.
Pa, apsolutno da, zato što svakako kada vas neko od rođenja stavi u tu poziciju da vi ne možete ništa, što je zapravo i danas vrlo prisutna tema. Nekako rodite se i dok onako postanete tek malo svjesni svijeta, odmah vam kažu ovo ne može, ovo ti je van lige, ovo nikad nećeš postići, ovo za to treba jako puno truda i nekako nabace se ti okviri i zapravo je vrlo opasno povjerovati u te okvire u startu, jer tako, mislim, opasno u smislu da se onda vrlo često dogodi da neki ljudi koji bi stvarno mogli promijeniti svijet, učiniti ga boljim, od starta se stave iza te neke željezne ograde i ne dopusti im se da se maknu. Žan je jedan od tih ljudi koji zadre eto, u malo taj svijet koji sanja od malena i uopće on zadre u svijet gospođice koju od svoje 10. godine zapravo promatra vrlo svjesno da ga ona nikad neće primijetiti. Izvrsno u sve se uklopila i scena, kostimi, na neki način tekst kao takav sa puno osjećaja, sa puno različitih zapleta, različitih odnosa, svega, naspram scene koja je dobro promišljena, kostima koji su onako efektni, vidi se ta neka sinergija jednog i drugog. Da, pa ja to sad kad krenem spominjati suradnike, moram reći da sam blažen među ženama stvarno, zato što je scenografiju i kostime potpisuje Saša Došen. Ona je stvarno napravila, meni se jako sviđa mi se ta varijanta da je naprosto da su kostimi u nekom smislu ti starinski, odnosno kao iz vremena kada je komad pisan, dok je scenografija opet malo suvremenija, ali ono što je još najvažnije u toj scenografiji što je ona tako hladna. Tu je na centralni dio scenografije zapravo taj obdukcijski stol, mi ga tako zovemo, i stvarno se u tom nekom promišljaju scenografije. Seciraju. Da, baš se seciraju i ti odnosi i hrana i ljubav i sve zapravo odnosi koji se tu prepliču oko tog stola i taj nam stol nekad služi i kao krevet i kao podrška i kao radno mjesto i nekako, ja volim inače i kao kada sam gledatelj, volim vidjeti i za kostima, i za uloga, i za teksta, i za svega što čini jedno djelo dramsko, volim vidjeti pamet i volim vidjeti neki promišlja i stvarno je ovog puta to stvarno se baš lijepo poklopilo. Predstava će biti na neki način, ne možemo reći laka u ovo današnje vrijeme koronavirusa i cijele te priče, no ukoliko sve bude u redu, gostovanja su pred njom, obzirom na cjelokupnu scenu i sve, predstava će vrlo lako moći putovati. Pa da, ja se iskreno nadam i tako nekako i mi planiramo i idemo sa tim, jer vrlo rijetko se zapravo dogode ovako neke predstave koje mogu putovati, a koje stvarno, bez obzira na tu tešku temu, obično se putuje sa nekim lakšim tekstovima, sa nekim zabavnim tekstovima, međutim, mislim da publici i u nekim manjim mjestima gdje isto planiramo gostovanja, da im nedostaje malo i te neke poetike, jer kazalište ne bi ni preživjelo da poetike, ljubavi, emocija da nema. Tako da veselimo se stvarno svim gostovanjima iz razloga što nekako svi koji radimo na ove predstavi, možda smo mi u krivu, ja to evo, stavit ću malu ogradu, ali mislim da smo svi stvarno zaljubljeni u ovo što radimo i u ove komad i u ovu predstavu i u svoje uloge i u partnere i sve i nekako evo, baš smo nestrpljivi da to podarimo svijetu. Evo. Ako mogu biti malo pristrasna, meni se čini da ta energija među vama postoji obzirom da sam nedavno prisustvovala vašoj probi i zaista, poštovani gledatelji, dođite u Gradsko kazalište Joza Ivakić u Vinkovcima, prvo na premijeru 6. sada u petak, a predstava će igrati i u subotu i u nedjelju, onda slijedi i osječka premijera. Tako je, osječka premijera je 14. 11. i njoj se također veselimo, jer mislim da je baš ovo neki dobar spoj, to su dva vrlo bliska grada i jedan i drugi grad imaju publiku koje stvarno voli kazalište i ovo je jedan onako bombončić, jedan onako minjon lijepi od sat i pol vremena, jer sve što se dogodi u ovoj predstavi, a stvarno se dogodi puno toga i ljubavi i preljuba i svega živoga, nekako je baš je jedan bonbon koji će onako, ja mislim, gledatelji sa užitkom i omirisati i pojesti. Ja se nadam da smo zaintrigirali naše gledatelje, no ne mogu vas pustiti, a da vas ne pitam i za nedavnu zanimljivu suradnju sa Marijom Kovačem, Barom Trenk.
Da, pa to je, mislim, evo, u glumačkom životu se dogode tako te neke situacije da iz jedne uloge koja je totalno drugačija od ove sljedeće, tako se skače. I meni je stvarno na početku rada na Gospođici Juli bilo malo teško, jer je i taj trenk me je uzeo na neki način. I Mario Kovač, koji stvarno, mislim, je beskrajno duhovit, zanimljiv redatelj, voli glumce i pušta ih da se igraju. Pardon. I stvarno me je pustio da se igram u toj ulozi i to sam nekako, nadam se, i uspio. I onda je doslovce već nakon druge reprize trenka već je počeo rad na Gospođi Juli i taj prvi tjedan mi je bio malo onako kao kako se prebaciti, ali to je čar našeg posla na neki način. Ja vam želim još puno dobrih uloga i naravno za početak uspjeh na premijeri u petak. Neću vam reći onu riječ na S, neću ni onu drugu, no uglavnom da sve dobro prođe i naravno pozivamo naše gledatelje da dođu u Gradsko kazalište Jozef Kić u Vinkovcima i u HNK u Osijeku. Hvala vam lijepa što ste bili moji današnji gosti. Hvala vam što ste nas zvali.